Akademski slikar Duško Šibl, koji se već proslavio svojim brojnim izložbama i performansima, sada nam se predstavio novim ciklusom radova inspiriranih likovima iz poznate komedije Marina Držića Dundo Maroje u popularnom klubu Zagreb, naš grad. Pogledajmo zajedno kako je bilo na otvorenju ove iznimno zanimljive izložbe. Kako god i gdje god izlaže jedan od naših najpopularnijih suvremenih slikara Duško Šibl, onda se taj događaj pretvara u spektakl i nezaboravna druženja. Tako je bilo i na njegovoj novoj samostalnoj izložbi Moj svijet Dundo Maroja, seriji slika posvećenih likovima iz istoimene komedije Marina Držića, te u sjajan tekst za predgovor u katalogu koji je napisala naša poznata povjesničarka umjetnosti Iva Kerbler. Izložba je priređena u izložbenom prostoru kluba Zagreb, naš grad u Cesarčevoj ulici u središtu Zagreba, te je ovo i prigoda napomenuti da ovaj klub ima za cilj promicanje, razvitak i unapređenje grada Zagreba, osobito u očuvanju tradicije grada, kulture urbanog življenja i tolerancije, brige oko njegovih starina, kulturne i civilizacijske osebujnosti, gajeći ljubav za svoj grad i njegovu okolinu. Klub je udruga u kojoj se okupljaju i druže Zagrebčani i svi građani naše metropole koji Zagreb doživljavaju svojim gradom. Moglo bi se reći da je to rasadište ideja i djelatnosti u gradu Zagrebu i oko Zagreba. Okupljalište koje gradi tradicije građanskih vrlina srednjeevropskog grada koji svoje povijesno nasljeđe ugrađuju u filozofiju života, od arhitekture, znanosti, sporta, religije, zaštite Medvednice do umjetnosti. U tom kontekstu vidimo i izložbu Duška Šibla u ovom klubu, koji se prometnuo u značajan izlagački prostor poželjan i za vrhunske hrvatske autore. Nakon što se Vladimir Sviben Držićevski obratio pridošlom puku jednim prologom iz komedije Dundo Maroje, izložbu je otvorio predsjednik kluba Zagreb, naš grad Dragan Balić, dok je dubrovačkim serenadama na gitari večer obogatio Miki Stambolija. Ja, Dugi nos, nekromant odbjelicih Indija, nazivam dobar dan, mirnu noć i pritilo godišnje svijetljem uznožnjem dubrovačkim rastelom. A pozdravljam ovi stari puk, mlado, staro, veliko i malo. Puk s kim je mir stanom stoji, a rat izdaleka gleda. Rat pogoba ljudske naravi. Sad, budući me vjetar opet tak mi donese srijećom vašom u ovo vrijeme od poklada, odlučio sam ne proći tako da vas kojom god lijepom stvari ne obveselim. Na vašu sam zapovjed, stavte pamet na komediju. Riječ ima tajnik kluba Dragan Balić. Nama je čast. Što možete i ovdje vidjeti na zidu, Duškov otac, 45. godine je imao jednu inicijativu za obnavljanje kluba Zagrebčana. Ne znamo točno kako je završila jer je otišao iz Zagreba, ali u svakom slučaju obitelj Šibl je prisutna u ovom klubu od 45. godine. Zahvaljujemo i još smo počašćeni da naš renomirani slikar Duško otvara svoju izložbu u ovom prostoru. Dundo Maroje najpoznatija je i najčešće izvođena komedija Marina Držića u 5 činova i 2 prologa, koja je prvi put izvedena 1551. godine u Dubrovačkoj vijećnici. Ideja da je pučanima dozvoljeno imati vrline kojih je bilo premalo u plemića, a koja se dešifrira kod Držića u složenim društveno-političkim razinama, bila je presudan poticaj Dušku Šiblu da se inspirirano prihvati slikarskog segmenta posvećenog Marinu Držiću, konstatira Iva Kerbler. Prije 2 godine je bila 500-godišnjica smrti Marina Držića i nek me neko ispravi ako je bila godišnjica rođenja. I mene su zamolili, ravnatelj Doma Marina Držića me predložio mi je, s obzirom da voli moje radove, da nešto napravim da bi mogao izlagati u njegovom Domu Marina Držića, pa smo se dogovorili da nešto iz njegovog opusa. S obzirom da sam ja urbani tip i nemam baš smisla za pastorale i prikazanja i takve stvari, a 2 najurbanije drame su ili komedije su Škrtac ili Skup po Plautu i Dundo Maroje, gdje će radnja se
odigrava u Rimu. Sasvim sve se odigrava u Rimu i to je mene zaintrigiralo kao sukob i susret karaktera rimskih dekadentnih ljudi kao recimo Sadi koji posuđuje novac, koja je lihvar, Laura koja je kurtizana i isto samo zanima zapravo novac, Ugo Tudešak i ljudi i likovi iz Dubrovnika i također i što bi ja rekao agrarni likovi iz okolice Dubrovnika i čak i iz Crne Gore. I to je vrlo duhovita i zanimljiva komedija i tako sam ja, koji inače nikad se ne bavim karakterima, nego radim ljudski lik u jednom apstrahiranom, općenitom smislu, sam najedanput se posvetio karakterizaciji likova i to moram reći da me vrlo zaintrigiralo. Ja sam cijelo ljeto proveo u ateljeu kao neki pigmalion, zatvorio sam se i stvarao sam te likove kao neke ljude oko sebe. Tu nema u ovoj izložbi, ali inače ima velikih slika gdje sam Lauru vidio kao nekakvu vješticu, čarobnicu koja zavodi muškarce, Dunda Maroja i Sadija kao vrlo slične osobe koje samo zanima novac. I tako, Bokčilo, Petrunjela, Pomet, svi ti likovi, da sad ne ulazim u detalje. Moram reći da me je to prvo obogatilo moj opus, a drugo me stvarno mi bilo to zanimljivo raditi. Ja nisam htio ići u nekakve detalje, nego sam htio dati bit osobe i dosta sam se ja s tim bavio i gnjavio i neki, evo imate tu jednu sliku gdje ne znam da li je služavka ili gospodarica. Ne znam da li je Petrunjela ili je Laura, negdje neka Laura kad se ujutro probudi bez perike, mislim. Znate, trebalo mi je nešto malo vremena da iskristaliziram ideju tih likova. Znate, ja sam u Dubrovnik idem cijeli život, ja sam puno gledao tih i od Izeta Hajdarhodžića do svih drugih. Tako da puno toga ja imam u glavi i zapravo je to na kraju sve to od mog djetinjstva pa nadalje. To je zapravo moj poklon Dubrovniku. Staze života me vode na razne svijeta strane, ali u srce moje tek jedno mjesto stane. Šum pinija tvojih da slušam, jutrom kad se budim, ma kako daleko da odem, vratit se k tebi žudim. Udahnut čaroban miris mora Mediterana, prošetat Stradunom za toplih ljetnih dana. Kamene su ulice tvoje, ali topla su tvoja njedra. Tu poželiš zauvijek spustiti svoja jedra. Dubrovnik, grad, svakom je drag. Duško Šibel je umjetnik koji u svojem opusu delikatno provlači ne samo složene emocije individualnih portreta ljudi i parova, koje često oblači u ruhu općeg i individualnog, već je iznimno sveobuhvatno educirani umjetnik, intelektualac koji je poznat po vrlo hrabrim i javno izrečenim stavovima o suvremenom društvu, kulturi i političkim zbivanjima na našoj društvenoj pozornici. On je vrstan poznavatelj suvremenog hrvatskog kazališta, baleta, drame i satire. U njegovim dijelima iščitavamo veliki dijapazon ljudskih emocija i strasti. Ostali smo sve do jutra, zagrljeni nismo bili, onog časa, onog trena, kad je pokraj mene prošlo, tvoje lice svjetlo. Ja sam velika obožavateljica ne samo Duška Šibla, već i Držića. Upravo u Držićevoj, jednoj od Držićevih drama sam ostvarila jednu od svojih prvih uloga i mislim da su Duškovi strastveni potezi kistom koji odlikuju njegovu estetiku, ono što da je zapravo uhvatio esenciju Držićevih likove, voljela bih glumiti u jednoj od ovakvih predstava. Mislim da sam dobio bit i srž tih likova. Ja sam čak ih kostimirao, što inače ne radim, to nisu pravi renesansni kostimi, ali su to možda, evo, Laurin Šešir, možda je to više 17. nego 16. stoljeće, a sad baš gledam odavde Dunda Maro, izgleda kao sultan sa kapom, ali to ima neka podsvjesnih razloga zašto to tako. Da, ja sam dosta zadovoljan s tim, moram reći da jesam.
U današnjem društvu, kako piše Iva Kerbler, zapravo ima više ludila i kaosa nego u vrijeme Marina Držića. Osjećaja stvarnog egzistencijalnog ništavila i rušenja sigurnosti pojedinaca, radi kojega se ljudska psiha cijepa ili bježi u izmišljene identitete. Duško Šibl sve te fenomene promatra tehnikom unutarnjeg oka, zapaža prve poremećaje renesansnog društva Držićevog doba i povezuje ih s današnjim društvom. Iz perspektive današnjeg društva, Šiblova likovna interpretacija Dundo Maroja aktualizira ne samo pojedine tipove ljudi, već ukazuje kako stoljeća i društvene okolnosti, političke paradigme ili ratno-gospodarski prevrati ne mijenjaju ljudsku narav u određenim okolnostima. Duško Šibl je u ovom ciklusu slika likovima iz Dunda Maroja udahnuo novi život, koji nije samo respektabilni prinos značajnoj Piščevoj obljetnici. Što više, još je jednom pokazao kako u genijalnom komediografskom laboratoriju Marina Držića čovjek može postati vlastitom karikaturom, ali i bezvremenom karikaturom univerzuma, što je Duško Šibl još jednom prikazao u svojim dijelima. Piše između ostaloga Iva Kerbler. Do neke nove izložbe, gospodine Šibl. Zagrli, kamen gori, van se pjeli, ovdje nismo ništa zagrljeni, zagrljeni.